Turski institut Yunus Emre i radio televizije Novi Pazar od danas izvanično su partneri. Direktori instituta i televizije Fahri Agdoran i Denis Mavrić dogovorili su stavke protokola o saradnji i nove zajedničke projekte. Podsjećamo, posredstvom instituta Yunus Emre i ambasada Republike Turske u Beogradu, radio televizije Novi Pazar obogatila je svoj filmski program, a najavljene su nove turske serije te emisije dokumentarnog i edukativnog programa. Predstavnici Turskog instituta Yunus Emre u okviru višednevne posjete institucijama u Novom Pazaru zvanično su obišli radio televiziju Novi Pazar. Sa menadžmentom ove medijske kuće dogovoreni su novi značajni projekti i definisane stavke protokola o saradnji. Predstavnici instituta tokom razgovora sa direktorom radio televizije Novi Pazar Denisom Mavrićem istakli su da je ova televizija programski i tehnički već duži period lider u Srbiji, te da će buduća čvršća saradnja biti realizovana na obostrano zadovoljstvo. Yani Novi Pazar'da zaten pek çok kurumla bizim işbirliğimiz bulunuyor. Mi uveliko sarađujemo sa gradom Novim Pazarom i njegovim institucijama. Drago nam je da saradnju ojačavamo potpisivanjem protokola sa radiotelevizijom Novi Pazar i na ovaj način započnemo nove aktivnosti. Od TV kurseva jezika preko novih filmova, serija, edukativnih i naučnih i drugih emisija, profesionalnih usavršavanja. Nadam se da će saradnja trajati dugi niz godina. Televizija Novi Pazar TV signal distribuira za područje kompletnog Balkana i dijela Turske. Programski prati sve važne događaje u svijetu, a posebno se bavi temama koje su od značaja za sandžačku dijasporu. Kako u Turskoj živi preko 6 miliona sandžačkih Bošnjaka, saradnja sa institutom Yunus Emre donijeće i nove programske sadržaje. Mi nastavljamo sa onim što smo odavno započeli, a to je građenje bratskih i prijateljskih odnosa sa svima koji nešto znače i u medijskom i u kulturnom smislu. S tim u vezi danas smo imali čast da nas posjeti direktor instituta Yunus Emre, sa kojim potpisujemo ozbiljan protokol o saradnji koji će biti na zadovoljstvo i naših gledalaca, a i nas samih, kao i na zadovoljstvo turskih građana koji borave u Srbiji i kojih ima sve više zato što su svojim poslom i svojim obavezama sve više zastupljeni ovdje. Našli su interes da budu ovdje i sviđa im se da borave ovdje. Samim potpisivanjem protokola samo ćemo započeti jednu novu eru i jedan totalno novi pristup svim institucijama i bit ćemo u prilici da prikažemo mnogo više informacija iz Turske i mnogo više događaja koji su važni i za njih i za nas, a ovo je samo još jedan u nizu protokola koji ćemo potpisati sa jednom od turskih institucija. Za početak imamo nekoliko filmova i imamo obećanje za još nekoliko serija i to će totalno promijeniti programsku šemu. Bićemo još bliži nacionalnim servisima koji emituju, skoro svi nacionalni servisi na Balkanu emituju turske serije i filmove. Turci su toliko uznapredovali u videoprodukciji da više retko ko u svijetu može i da ih ustigne. Naravno, mi smo mala televizija i nemamo novca da kupujemo skupe komercijalne programe, ali zahvaljujući prijateljskim odnosima sa Turskom imaćemo dosta dobrih materijala i dosta vrednih materijala koje ćemo dobiti na emitovanje, ajde kažemo, na prijateljskoj bazi. Emisije koje ćemo u budućnosti raditi zajedno sa institutom Yunus Emre puno će značiti ne samo našim gledaocima u Srbiji, već i našoj dijaspori, onim milionima koji žive u Turskoj, s obzirom da se radio televizija Novi Pazar vidi i širom Turski. Negde se kaže da skoro 5 miliona ljudi bošnjačkog porekla živi u Turskoj. Nama je stalo da ti ljudi ne zaborave svoj maternji jezik. Naravno, oni su se jako dobro uklopili u sistem Turske, a lako vam je da se uklopite u dobar sistem, ali s druge strane hteli bismo da ih podsjetimo i šta se to dešava u njihovoj domovini i da redovno budemo na relaciji i Turaka koji su u Srbiji, ali i Bošnjaka koji su u Turskoj. Podsjećamo, posredstvom instituta Yunus Emre i ambasada Republike Turske u Beogradu, radio televizija Novi Pazar obogatila je svoj filmski program, a najavljene su i nove turske serije te emisije dokumentarnog i edukativnog karaktera.